i božićnu poslanicu koju će nam pročitati iguman manastira Sveti Sava Novi Kalenić Hristifor. Ambrosije, po milosti Božijoj, pravoslavni episkop Slobodne Srpske pravoslavne crkve, eparhije za Australiju i Novi Zeland, sveštenstvu, monaštvu i svima sinovima i kćerima naše Svete crkve, blagodat i milost od Bogomladenca Hrista, u sve radosni božićni pozdrav, mir Božiji, Hristos se rodi. Hristos se rađe, slavite, Hristos iđe s neba, sretnite ga, Hristos je na zemlji, uzvisite se. Draga braća i sestre, draga naša deca duhovna, Hristos, naš Gospod i Bog, jedinorodni Sin i Reč Božija, je već na zemlji među nama. Iz božanske ljubavi prema ljudskom rodu, On silazi sa neba, uzima obličje čoveka, da bi sve koji su bili izgubljeni pronašao, nežno zagrlio i priveo u večnu bogočovečansku zajednicu, gde svi kršteni u ime Oca i Sina i Svetoga Duha, u ime Svete Trojice, postaju rod izabrani i sveti, carsko sveštenstvo, rod hrišćanski. Danas nas Hristoš, naš Spasitelj, poziva da uzmemo učešće u novome životu, da budemo obnovljeni u svetlosti i slavi Svete Trojice. Ovime se postavlja i pitanje što ta obnova zahteva od nas pravoslavnih hrišćana. Postoje tri osnovna razloga koji pokazuju potrebu za ovom obnovom. Prvo, svako od vjernika lično, ali i svi zajedno, moramo priznati, ali iskreno i sa pokajanjem, da smo izdali svesno ili nesvesno naše osvećeno biće, naš potencijal, naš hrišćanski karakter. Drugo, mi smo odgovorni i krivi za nerazumevanje bližnjega svoga, zbog nedovoljne brige za drugima, gde i žrtvovanje za svoga brata zauzima sporedno mesto u našoj hrišćanskoj i pravoslavnoj savesti. Treće, mi smo duboko krivi zbog naše pasivnosti i neaktivnosti pred raznim opasnostima i alarmantnim izazovima današnjice, i to na kolektivnom nivou ljudske zajednice, što predstavlja skrnavljenje lika Božeg u čoveku. Bog je postao telo da bismo mi mogli doživjeti njegovo prisustvo u svetoj liturgiji, svetom pričašću u našem životu, da bismo mogli prepoznati Hrista u svakom ljudskom biću. S obzirom da smo opterećeni ovom pomenutom trostrukom krivicom, onda, braće i sestre, opomenimo se reči himnografa koji kaže: Hristos je na zemlji, uzvisite se. Velika je tragedija da mnogi koji žive u crkvi ne vide svoju braću i sestre, jer su obavijeni uskim granicama svojih ličnih poslova i problema. Mnogi su zaboravili na sebe i hrišćansku obavezu svoje žrtvene ljubavi i ne nude njihove živote za bližnje svoje. Mnogi negiraju u praksi postojanje Svete Trojice, jer ne žive na način života Svete Trojice, to jest u duhu reciprociteta i uzajamne ljubavi. Jer, draga braće i sestre, kada ne živimo jedni za druge, mi smo onda mrtvi, kako kaže jedan grčki pesnik. A kako ćemo moći sami sebe da uzvisimo? Uzvisit ćemo se kada od srca budemo pevali: Hristos se rodi, slavite, Hristos je s neba došao, sretnite ga. Neka zaštita Presvete Bogorodice i molitva našega starca i oca blažena uspomene mitropolita Kiprijana budu uvek sa nama, na utehu, na naše jačanje i usmeravanje ka Hristu. Hristos se rodi, vajstinu se rodi, vaše molitvenici pred kolevkom Bogomladenca Hrista, mitropolit Kiprijan i episkop Ambrosije sa svetim arhijerejskim sinodom. Yes.